80. godina 20. veka za Rumuniju smo u šali govorili kakva ti je to zemlja koju je Srbija zapad. U to vreme, pod vlašću mnogo surovijeg i manje simpatičnog diktatora nego što smo ga imali mi, Nikolaja Čaušeskua, Rumuni su živjeli sa vrlo malo slobode i novca, a pod budnim okom tajne policije koja se zvala Securitatea. Na svom vrhuncu ona imala 11.000 agenata i pola miliona doušnika na populaciju od 23 miliona stanovnika. Ok, ni kod nas se nije smelo ni pričati, a kamoli raditi protiv režima, ali neke stvari su ipak bile drugačije. Recimo, Rumunima nije bilo dozvoljeno da posjeduju strani novac. Filmove sa zapada su gledali jedino po stanovima, gdje su bili improvizovani ilegalni bioskopi, a gotovo sve piratske verzije filmova je sinhronizovala jedna te ista žena, čiji glas je bio kao neka vrsta titla. TV program je trajao samo 4 sata dnevno, od čega je 2 sata bilo posvećeno navodnim uspesima u ekonomiji i tome kako je Nikolaje Čaušesku u lovu upucao medveda. Socijalna i ekonomska slabost tih godina bila izazvana i diktatorovom rešenošću da vrati celokupni spoljni dug zemlje od 10 milijardi dolara, kao i megalomanskim graditeljskim poduhvatima na rumunskom parlamentu u Bukureštu. Kažu da je Čaušesku napravio još jednu grešku, kada je krajem 80-ih ipak dozvolio da se emituje američka sapunica Dallas, sa idejom da je serija dovoljno antikapitalistička i da će biti korisno da Rumuni vide taj dekadentni životni stil američkih naftnih bogataša. Međutim, kada je narod video te kuće, automobile i ostalo bogatstvo na TV-u i kad su krenule revolucije u istočnom bloku 1989. godine, rumunska revolucija je bila jedina koja je sprovedena nasilno i gde je lider zemlje pogubljen po kratkom postupku. Od tih dana do danas Rumunija je prošla velike društvene i ekonomske promene, doživjela je značajan ekonomski napredak, a postala je članica NATO 2004. godine i članica Evropske unije 2007. godine. Ukupan bruto društveni proizvod Rumunije prema paritetu kupovne moći po proceni za 2022. godinu iznosi 300 milijardi eura, što Rumuniju smješta na 46. mesto na svetu. GDP po glavi stanovnika po istom paritetu iznosi oko 15,6 hiljada eura, što Rumuniju po tom parametru čini 58. najbogatijom zemljom na svetu. Rumunskoj privredi mnogo pomaže to što su najveći proizvođač prirodnog gasa, kao i 4. najveći proizvođač nafte u Evropskoj uniji. Jedan od motora privrede i proizvođač automobila Dacia, koja je najveća kompanija u zemlji. Izvoz Dacia iznosi oko 8% ukupnog izvoza zemlje. Kompanija je u vlasništvu francuskog Renaulta, a jedina fabrika kompanije nalazi se u gradiću Mioveni. U Rumuniji živi 19 miliona ljudi, za 4 miliona manje nego 1992. godine. 89% su Rumuni, 6% Mađari, 3,5% su Romi. Glavni grad je Bukurešt i u njemu živi 2,3 miliona ljudi. Ostali veći gradovi su Konstanca, Kluž, Brašov, Temišvar i Krajova. Rumunija je kroz istoriju doživljavala donekle sličnu sudbinu kao i mi, uklještena između Austro-Ugarskog i Otomanskog carstva, a uz aktivno učešće i Trećeg carstva, Rusije, koja je njima bila nešto bliže nego nama. Mislim geografski, ne u srcu naravno. Interesantno je da u Rumuniji Srbiju vide kao jedinu komšiju sa kojim su okej, pošto nikada nije bilo nijednog značajnog sukoba. U periodu od 1920. do 1938. godine zemlje su bile članice Vojnog saveza zvanog Mala Antanta, koju su činile Jugoslavija, Čehoslovačka i Rumunija, a koji je bio formiran iz straha da Austrija i Mađarska ne pokušaju vojnim napadom da izvrše restauraciju Austro-Ugarske monarhije. Saradnjom komunističkih režima stare Jugoslavije i Rumunije 1970. godine na reci Dunav izgrađena je hidrocentrala Đerdap, gde svaka zemlja ima po 6 agregata i kontroliše po jednu brodsku prevodnicu. A 1986. godine Steaua iz Bukurešta je bila prvi fudbalski tim iz istočne Evrope koji je osvojio Evropski kup šampiona u fudbalu, utrevši put da 5 godina kasnije isto to učini i Crvena zvezda iz Beograda, ako slučajno to niste znali.
Uz to, Rumunija je jedna od 5 zemalja Evropske unije koja nije priznala Kosovo. Eto šta su sve Rumuni uradili za nas. Rumunski jezik spada u kategoriju romanskih jezika, pored portugalskog, španskog, italijanskog i francuskog jezika, što deluje pomalo iznenađujuće. Slovenski uticaj može se vidjeti kod rumunske reči za da. To je ista ona reč koju koriste i Rusi, Srbi, Bugari, Hrvati, Bosanci, Crnogorci, a to je da. Rumunska reč za hvala je ista ona koju koriste Francuzi, merci. Rumunski novac je lev ili leu, što znači lav. Iako su Rumuni čuveni po grofu Drakuli, ono što se malo manje zna je da reč vampir nije rumunskog, nego srpskog porekla. I to je jedina srpska reč koja se sada koristi u celom svetu. Prvi put je zabeležen u pisanim dokumentima iz 1725. godine, gde se objašnjava kako izvesni Petar Blagojević ustao iz mrtvih, negde kod Požarevca. Negde u isto vreme reč se pojavljava u izveštajima austrijskih oficira iz Vojvodine, gde su opisivali običaj lokalnog stanovništva da iskopaju mrtve i još jednom ih ubiju, za svaki slučaj. A tu je i strašna bajka o Savi Savanoviću, prvom vampiru koji je u selu Zarožje sačekivao ljude kod vodenice i pio im krv. Dakle, za Srbe legende, beli luk i mitovi, a za Rumune vrlo izdašni prihodi od turizma na bazi izmaštanih priča o Drakuli, princu tame iz Transilvanije. Irski pisac Bram Stoker objavio je 1897. godine roman Drakula. Radnje ide ovako: advokat Jonathan Harker na poslovnom putu odsedne u zamku transilvanijskog plemića grofa Drakule. Harker beže iz zamka nakon što je otkrio da je Drakula vampir, ali grof ide za njim i seli se u Englesku i napada primorski grad Whitby. Mala grupa predvođena Abrahamom Van Helsingom lovi Drakulu i na kraju ga ubija. Iako nema nijednog dokaza za to, kao inspiracija za lik grofa Drakule je proglašen Vlad, vlaški vojvoda, koji je dobio nadimak Tepeš, u prevodu onaj koji nabija na kolac. Vlad Tepeš ili Vlad Drakula, kako je kasnije nazivan, smatra se nacionalnim herojem u Rumuniji. U 15. veku uspešno se borio protiv Turaka i kružili su priču o njegovoj neobičnoj surovosti. Nabijanje na kolac je trebalo da zastraši turske osvajače koji su napadali vlašku zemlju. Još jedna nit koja plete priču o Drakuli, princu mraka iz karpatskih šuma, je činjenica da je njegov otac bio Vlad Drakul ili Vlad Zmaj, a koji je postao vladar Vlaške 1436. godine. Drakul, prevedeno sa rumunskog, znači đavo, što njegovog sina Vlada Drakulu čini sinom đavola. Kako god, dvorac Bran na obroncima Karpata je proglašen za dvorac grofa Drakule i turisti iz celog sveta dolaze da osete tu jedinstvenu atmosferu mistike i horora. Naročito su popularne ture kod američkih turista u vreme noći veštica, a u Rumuniji možete kupiti razne suvenire, kao što je recimo vampirsko vino. Današnju Rumuniju je osvojio rimski car Trajan i proglasio je za rimsku provinciju Dakiju. Ta teritorija je bila mesto masovne rimske kolonizacije, odatle dolazi romansko poreklo zemlje. Rumunija se sastoji od 3 dela, Vlaške, Moldavije i Transilvanije. Moldavija, susedna država, smatra se bratskom zemljom i narodom. U periodu od 16. do 19. veka Vlaška i Moldavija su bile u vazalnom odnosu prema Otomanskom carstvu, a 1699. godine Transilvanija postaje deo Austro-Ugarske. 1848. godine nastaje moderna Rumunija, ujedinjenjem Vlaške i Moldavije. Tokom prve 2 godine Prvog svjetskog rata Rumunija je bila neutralna, da bi 1916. godine ušla u rat na strani sila Antante, sa ciljem da zauzme Transilvaniju, u kojoj je bilo 5 miliona ljudi, od čega su 2,8 miliona bili Rumuni. Na kraju Prvog srpskog rata taj cilj je i ostvaren, a usled kolapsa Ruskog carstva Rumunija dobija i teritorije Besarabiju i Bukovinu. Pred Drugi svjetski rat Rumunija je primorana da vrati dobar deo osvojenih teritorija Mađarskoj i Bugarskoj, a u rat ulazi na strani sila Osovine i 1941. godine zajedno sa Nemačkom napada Sovjetski savez.
Kada se 1944. godine situacija na frontu promenila i sa ruskim trupama koji su se približavale, događa se vojni puč i zemlja okreće leđa nacističkoj Nemačkoj i prelazi na stranu saveznika. Sovjetska crvena armija okupira zemlju i postavlja komunistički režim, o čemu je već bilo reči. Pejzažom Rumunije dominira Karpatski planinski venac, treći po dužini u Evropi, sa dužinom od 1500 km, koji razdvaja zemlju na dva dela. Na ovom planinskom vencu nalazimo i najvišu tačku u zemlji, vrh Moldovani, sa 2544 metara nadmorske visine. A odatle preko Paninske nizije do nas stiže i vetar koji mi zovemo Košava. A po Sini, što znači zapadne planine, stavljaju završnu obradu i tačku na ovom planinskom lancu, koji nekoga može da podsjeća i na legendarnu videoigricu Pac-Man. Rumunija, tačnije Karpati, su dom za najveću populaciju mrkih medveda na svetu, ako se izuzme Rusija. To jest oko polovine svih medveda Evrope živi u Rumuniji. Takođe, to je jedno od retkih mesta u Evropi gde možete videti najvećeg evropskog sisara, bizona. Dunav, druga po veličini evropska reka, oko 40% svog toka ima kroz ili odmah uz Rumuniju, čitavih 1045 km. Oko 74% rumunskog izvoza kreće se uzvodno Dunavom ka drugim zemljama Evropske unije. A na mestu gde se Dunav uliva u Crno more, nalazi se prelepa oblast delte Dunava, druga najveća delta u Evropi, posle Volge, i smatra se najbolje sačuvanim rezervatom biosfere. To je najveće kontinuirano močvarno područje u Evropi, ima preko 1600 biljnih vrsta i nalazi se pod zaštitom UNESCO. Bukureštanski parlament, čija izgradnja započela 1984. godine, je druga najveća administrativna zgrada na svetu, odmah iza Pentagona. Smatra se najtežom zgradom na svetu sa težinom od 4.100.000 tona. Ima 365.000 kvadratnih metara, a nalazi se u Guinnessovoj knjizi rekorda. 2006. godine je izračunato da je na izgradnju ove zgrade Rumunija potrošila impozantnih 3 milijarde dolara. Ispred zdanja se nalazi bulevar, koji se nekada zvao Bulevar pobede socijalizma, te je zato morao da bude 6 metara širi od kapitalističkog bulevara Champs-Élysées u Parizu. 1. januara 2011. u Rumuniji je uveden porez na crnu magiju, pošto se smatra da vračare i veštice rade posao sličan savremenim life coachima, samo za nadprirodne sile. Država ih je prepoznala kao legitimne biznis ljude i oni sada moraju da plaćaju porez, a veštice uvek moraju da sa sobom nose dozvolu za rad. U Rumuniji se nalazi i najveća evropska statua uklesana u steni, visoka 55 metara, a nastala između 1994. i 2004. godine. Stena statua se nalazi na obali Dunava, blizu grada Oršave, na granici sa Srbijom. Može joj se prići jedino sa reke, a na njoj je predstavljen Deceba, poslednji kralj Dakije. Najviša drvena crkva na svetu nalazi se u selu Maramureš. Crkva je pod zaštitom UNESCO kao svetska kulturna baština, a visoka je 78 metara. Iako romanskog porekla, Rumunija je pretežno pravoslavna zemlja sa 74% stanovnika, a zvanična državna religija ne postoji. Blizu granice sa Ukrajinom postoji srećno groblje izgrađeno 1940. godine. Krstovi su izgrađeni od drveta, obojeni su u različite boje i oslikani temama iz života preminulih. Groblje služi danas kao muzej na otvorenom i turistička atrakcija i smatra se najsrećnijim grobljem na svetu. Bukurešt, glavni grad Rumunije, često biva zamenjen za Budapest, to jest Budimpeštu, glavni grad Mađarske. 1992. godine Michael Jackson je održao koncert na nacionalnom stadionu u Bukureštu pred 90.000 ljudi. Legenda kaže da se fanovima obratio rečima Hello Budapest. Istu grešku su kasnije napravili i Lenny Kravitz, Metallica, Iron Maiden i tako dalje. Ali verovatno najtragičniju grešku napravilo je čak 400 navijača fudbalskog kluba Atletico Bilbao, koji su otputovali u Budimpeštu da podrže svoj tim tokom finala Evropskog fudbalskog kupa 2012. godine, a koje se održavalo u Bukureštu. Temišvar je bio prvi grad u Evropi koji je imao električno osvetljenje na ulici. To se desilo 1884. godine.
a danas Rumunija ima treću najbržu internet mrežu na kontinentu, kao i jednu od najrazvijenijih železničkih mreža. Rumunski izumitelj Petrar Špoenaru je izmislio prvo penkalo. Tradicija lažnog otimanja mlade ispred nosa mladoženja i gostiju sa svatovima u punom jeku postaje sve veći hit u rumunskoj prestonici poslednjih godina. Neveste bivaju odvučene od strane prijatelja i odvedene na neko turističkih mesta u gradu gde su držane kao taoci i tamo se kobajagi dure, plešu i poziraju za kamere. Tako da nemojte paničiti ako se zadesite u Bukureštu i vidite otmicu mlade. Rumunija je peta zemlja na svetu po najvećoj potrošnji alkohola, iza još 4 istočnoevropske države, Belorusije, Rusije, Moldavije i Litvanije. Prosečan Rumun konzumira 14,4 litara čistog alkohola svake godine. Tako da, živeli! Ili norok, što bi rekli Rumuni. Hvala na gledanju, nadam se da vam je ovaj video bio zanimljiv i od neke vrednosti za vas. Molim vas da ostavite vaše komentare kao i da like, share and subscribe.